ekipi radio televizije Novi Pazar još jednom je onemogućeno praćenje dešavanja u SDA Sandžaka i Bošnjačkom nacionalnom veću. Ovog puta informativna služba nije akreditovala ekipu naše televizije za praćenje dolaska predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, koji je imao sastanke u SDA Sandžaka i BNVU. Tokom posjete Novom Pazaru predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SDA Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović sastao se sa članovima koordinacije SDA, koji su prisustvovali predstavnici te stranke iz Bosne i Hercegovine, Sandžaka, Hrvatske, Kosova i Makedonije, a onda je posjetio i Bošnjačko nacionalno veće. Ekipi radio televizije Novi Pazar još jednom je uskraćeno da prati aktivnosti u stranci demokratske akcije Sandžaka i Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Naime, iako smo se na vreme akreditovali za praćenje dolaska predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića i posjeti SDA Sandžaka, odnosno BNV-u, nama, odnosno našoj ekipi, nisu date akreditacije pod izgovorom informativne službe da su jedino oni odlučivali koja će novinarska ekipa dobiti akreditacije i moći da prati današnja dešavanja u Novom Pazaru. Nakon sastanka u prostorijama SDA Sandžaka, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović i predsjedavajući Saveta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić sa domaćinima iz Novog Pazara preselili su se u prostorije Bošnjačkog nacionalnog veća gde je u toku sastanak. Kao što možete da vidite, ekipi radio televizije Novi Pazar nije omogućeno prisustvovanje ni u ovom sastanku. U interesu pravovremenog i tačnog izveštavanja, a zahvaljujući ostalim kolegama kojima je omogućeno da prate današnje dešavanja u SDA Sandžaka i Bošnjačkom nacionalnom veću, uspeli smo da obezbedimo izjave sa pomenutih sastanaka. Bošnjaci su u međuvremenu ovih jakih četvrt vijeka faktički prešli put istorijski vrijedan vijeka, vrijedan jednog stoljeća. Odbranili su svoju pravo na egzistenciju na ovim prostorima, na ravnopravnost, vratili su svoje nacionalno ime, ime svog jezika, odbranili pravo na samosvojnost, na posebnost, vratili državnost u Bosni i Hercegovini nakon 450 godina, napravili vojsku, i tako dalje. Ali ima još mnogo toga što valja učiniti. Dio pitanja koji su bili razlogom formiranja stranke demokratske akcije diljem bivše Jugoslavije još uvijek aktuelan, dakle borba za ravnopravnost našeg naroda, ali nastaju i novi problemi koji donosi novo vrijeme. Radio televizija Novi Pazar i dalje će se truditi da svoje gledalce izveštava o svim relevantnim i aktualnim temama, bez obzira na ovakve vidove diskriminacije i onemogućavanja da se bavimo svojim poslom.